ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. I duhom tvojim. Drago braće i sestre, dragi slušatelji Radio Marije, dragi gledatelji Vjerničkog foruma, sve vas srdačno pozdravljam na početku ove svete mise i radujem se što smo u ovom zajedništvu danas, kada je započelo u ovoj kapelici nova kampanja 40 dana za život. Jesenska kampanja inicijative 40 dana za život u Subotici započela je u srijedu 23. rujna u kapeli Radio Marije. Geslo ovogodišnje kampanje je citat iz knjige proroka Jeremije koji glasi: "Prije nego što te oblikovah u majčinoj utrobi, ja te znadoh." Prvoga dana kampanje je 10 stalnih molitelja za spas nerođenih, bdjelo u molitvi, a nakon toga je služena sveta misa. Svakoga dana se na bdjenju moli krunica i posebne molitve za nerođene, rekla je voditeljica jesenske kampanje inicijative 40 dana za život Subotica Vesna Gatara. Sastojit će se iz molitve krunice, pola sata, i drugih pola sata će biti uključena bijela krunica, znači molitva baš za nerođene koja je specifična, zajedno sa litanijama Trećem srcu i ono što nam preostane vremena, pa što imamo molitvenik koji je specijalno izdat za ova bdjenja, iskoristit ćemo nešto iz njega svaki put, nešto drugo da bude interesantnije. Za sada oni koji su se pojavili, to su molitelji koji su učestvovali od prve kampanje, svaku kampanju i skoro svaki dan. Do sada su se miroljubiva bdjenja održavala ispred bolnice, ali zbog opće situacije, zabrane ulaska u dvorište opće bolnice i starosne strukture molitelja u Subotici, bdjenja će se radnim danima održavati u kapeli Radio Marije od 18.30 do 20 sati, subotom u Franjevačkoj crkvi Svetog Mihovila Arkanđela od 17.30 do 19 sati, a nedjeljom od 8.30 do 10 sati. Bdjenje se prvi puta održalo u Subotici 2016. godine. Misno slavlje prvoga dana kampanje predvodio je monsinjor dr. Velečasni Andrija Anišić, direktor uredništva na hrvatskom jeziku Radio Marije, koji je članovima inicijative na kraju podijelio i blagoslov. On je u svojoj propovjedi rekao da je jedna od velikih laži koju je đavo posijao u suvremeno čovječanstvo laž da abortus nije ubojstvo čovjeka. Više od 50 milijuna nerođenih umre godišnje mučeničkom smrću po abortusu. Pobačaj se i u Subotici čini u nemalom broju, a u državi u ogromnom broju, rekao je velečasni Anišić. Suvremena tehnika u medicini jako lijepo pokazuje razvoj života u majčinoj utrobi od samog začeća pa do rođenja. I jasno se vidi da je čovjek čovjek od začeća, a ne od rođenja ili od, ne znam, trećeg mjeseca i jednog dana. I zato je ova inicijativa od Duha Svetoga nadahnuta doista jako dobra i jako korisna. Brojni su pozitivni plodovi ove inicijative po svijetu pa i kod nas. Nijedno dijete se ne može začeti ako Bog ne dopusti, jer Bog je onaj koji u trenutku začeća daruje čovjeku, daruje toj bebi vječni život, besmrtnu dušu. I zato možemo reći da je svaka beba i u onoj neželjenoj trudnoći od Boga željena i da je od Boga planirana. I zato se trebamo zauzimati za spas nerođenih beba. U okviru kampanje će se mise i klanjanja za spas nerođenih, koje će predvoditi duhovnik kampanje velečasni Dragan Muharem, slaviti svakog petka u 20 sati u kapeli Radio Marije. Osim u Subotici, kampanja se odvija i u Somboru i u Novom Sadu.
Sve informacije o jesenskoj kampanji mogu se dobiti na Facebook stranici Inicijativa 40 dana za život Subotica i u emisiji Dnevnik inicijative 40 dana za život, koja je na programu Radio Marije Srbije svakog četvrtka od 11:30. Gospodine, nevina dječica nisu bila sposobna govorom priznati Tvoga Sina, a ipak su o njegovu rođenju ovjenčana nebeskom slavom. Obdari obiljem svoga spasenja i nas, koji o njihovu spomenu primamo Tvoje svetinje. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Neka vas blagoslovi Gospodin i neka vas čuva. Amen. Neka vas licem svojim obasja, milostiv neka vam bude. Amen. Neka pogled svoj Gospodin svrne na vas i mir vam podari. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vas da svakma. Amen. Zahvaljujemo i našoj Neli, koja je u ime vjerničkog foruma snimila nešto, pa će moći biti ono što će ona prikazati, također mala podrška i promicanje ove naše inicijative. Hvala lijepo, pođimo u miru. Bogu hvala.